Još ovaj razgovor iz St. Louisa, poštovani gledalci, malo Sarajeva i potom odjava. Biće vam i ovo sigurno zanimljivo i našim prijateljima u St. Louisu imamo, ako možemo tako da kažemo, goste iz... Kako se izgovara? Šampanj, kao šampanjac, je li tako? Što kažu, mi smo došli iz druge mahale. Ja? Šampanj. Šampanj. Šampanj Urbana. Ima veze sa šampanjcem to? Nikako. Nikakve veze nema. Šampanj. Gospođa se zove Sanja Korić, dobro večer. Dobro večer. Inženjer, je li tako? Da. Čega? Inženjer mašinstva i automatike. Kad žensko završi mašinstvo i automatiku, to je čudo. I njen suprug, profesor Sejid Korić, dobro večer, profesor. Dobro večer, se nade. E, sad aplauz za našu Raju. Poštovani gledalci, profesor Sejid Korić je svjetski rekorder. On je oborio svjetski rekord u korištenju superkompjutera. Ma, šta to značilo? Dakle, profesore, postoji kompjuter, postoji veliki ili tako, a ima superkompjuter. Šta je superkompjuter? Šta je superkompjuter? Znači, definicija superkompjutera je nešto što je 1000 puta jači od najjačijeg PC-a koji koristimo u ofisima. E, ovaj naš superkompjuter koji imamo na Univerzitetu Illinois je, ovaj, ako gledamo njegovu performansu, znači ima, treba staviti jedinicu i 15 nula, toliko ovaj, operacija u sekundi može da obavi. Dajte nešto, primjer, jedinica i 15 nečega, znači, 15 nula. Jedinica i 15 nula, to vam je taj petascale level. Na primjer, kada čovjek obrađuje neku matematičku informaciju, koliko mu recimo treba, a koliko treba, na primjer, da dva decimalna broja podijeli, pomnoži, na primjer, treba mu možda 10-15 sekundi. Kome? Ova je, znači, uradi takih trilion operacija u jednoj sekundi. To ima neke dimenzije, je li tako? To ima dimenzije fudbalskog terena. Fudbalskog terena. Pa ja sve ovaj kontam jednom kad ovaj prebaci, kad novi ubaci, možda ćemo moći na mali malo igrati jednom tamo. Oborio je svjetski rekord u korištenju superkompjutera. To je odgovor na, to je potvrda tvrdnje da su Bosanci glupi. Apsolutno. Ono, kad smo glupi, baš smo glupi, ono, ko su kompjuter. Pa ne, kad bi neko rekao kompjuter kao fudbalski stadion, ono, daj, kaj, Bosanci. Vi ste završili mašinstvo u Sarajevu. Ja sam završio mašinstvo u Sarajevu i ova, imao sam strašnu ova, generaciju profesora, ja i supruga, profesor Hanjalić, profesor Ganić, profesor Demirđić, ova, tu sva velika imena i dan danas, tako da smo imali tu strašnu garnituru, tako kad smo došli ovde, ovaj, nije bio veliki problem onaj, da nastavimo dalje. I ovaj, treba isto reći da ovaj, malo su ovi prijašnji sagovornici bili malo pesimistični, da ubacimo malo pesimistični ovaj, jedan spin ovde. Ja sarađujem sa Sarajevom, sa Univerzitetom u Sarajevu, sa nekoliko profesora tamo. Ove sve ovaj, simulacije koje radimo, radimo isto sa profesorima u Sarajevu. Ovaj, izdajemo neke naučno-istraživačke radove i tako dalje. Šta je to optimizam? Pa optimizam je znači da, dole, da ima jedna generacija koja, tamo profesora koji su zainteresirani za nauku, koji mi u dijaspori pokušavamo to da pomognemo, da napravimo neki most između naročno istraživačkog rada tamo i ovde. Gospođo Sanja, vidim da ste ga kao inženjer mašinstva i automatike mašinski i automatski uklopili, da je Savion super kompjuter. Pa da vam kažem, ovaj, mi surađujemo nas dvoje kao jedan Bob team, dvojac. Dvojac. On gura, vi vozite. Jeste, pa. Tako nekako. Šta vi radite, gdje vi radite? Pa ja isto radim na univerzitetu sve projekte koji trebaju da prave automatizaciju za zgrade, laboratorije, za istraživačke prostorije i tako. Moj rad je minoran u odnosu na suprugov, ali je skroman doprinos. Iza svakog svjetskog rekordera stoji Bosanka, supruga. Bosanka. Vi ste profesor na Illinois univerzitetu, je li tako? Ja imam tamo ovaj duplu ulogu, znači ja sam profesor na mašinstvu tamo,
a ujedno sam i tehnički direktor ovog nacionalnog centra za superkompjutere gdje je plava voda se zove superkompjuter, znači Blue Waters, ko onaj naš travnik. Aha. Komu je dao ime? Ko je dao ime? Ja mu nisam dao. Dala mu američka vlada. To se zove, šta je to? Institut NCSA? To znači Nacionalni centar za superkompjuterske aplikacije. To je, kad sam to čitao, kako tamo radi u nekoj obaveštajnoj službi, ako NCSA, istraživanje. Mi smo, kako oni to zovu, znači otvoreni za naučno-istraživački rad. Svi profesori u Americi dobivaju alokacije. Oni napišu propozal, onda mi gledamo da li njihov naučno-istraživački rad zaslužuje da dođe na takvu veliku mašinu. Znači, mi smo otvoreni dok imaju, naravno, i drugi centri koji su zatvoreni i niko ne zna o njima ništa. Da li je tačno da ste u projektu da se superkompjuter, ne znam šta, kako da se izrazim, instalira, napravi, proba, kako već, u Bosni i Hercegovini i to u Mostaru? Pa bila ideja da se pravi superkompjuter u Mostaru, međutim, zbog više razloga, neki su politički, neki su i klimatski, Mostar je topao grad, znači treba dosta hlađenja i klimatizacije. Pa šta, skrenemo Neretvu i... Pa možemo. Kad onaj može Radobolju da skrene zbog bile, možemo ga mi zbog kompjutera u Neretvu. Gotovo je onda. Tako da trenutno ima jedan mali sistem, jedan je kolega iz Švedske, njegovo ime je Dejan, on je doveo jedan mali sistem, taj superkompjuterski na primat, znači na naš prirodno-matematički fakultet u Sarajevu, tako da se ja mislim da se ovih dana baš instalira taj prvi mali superkompjuter. Prvi mali superkompjuter, gdje je u? Na prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Ništa nisam skontao. Nema veze. Ajme još jednu, dajte mi primjer. Novinarima treba primjer. Naprimjer, evo, koliko vremena čovjeku treba za nešto, nađete vi primjer, neku matematičku, bilo kakvu operaciju, a koliko kompjuteru tom? Pa evo, kao što sam rekao, znači 1 trilion operacija u sekundi. Ništa nam to ne znači. Čovjeku bi trebalo milioni godina jednom čovjeku da to sračuna, što plava voda sračuna u jednoj sekundi. Znači, naprimjer, proračun krila aviona, turbulencija oko aviona, prinos toplote oko aviona. Evo, spomenuli su kolege možda da dizajniramo avion koji će sletiti na butmirsku pistu i da će biti efikasan i da će zaustati na vrijeme. Ne treba da produžimo pistu, nego pitamo kompjuter. Ne, nego ćemo mi na superkompjuter dizajnirati. I ona stane. Tako je. Ali to kompjuter izračuna. Znači, milioni godina bi trebaju čovjeku da nešto izračuna što ovo može za sekundu. Što ovo može za jednu sekundu, jeste. I to daju Bosancu da on to pitanje. To su bili naši gosti, Amra preuzme i ide uskoro odjava iz St. Louisa. Aplauz za sve goste.